Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जमात अहमदिया की मुखालफत Huzur kaže da opozicija Ahmedija džematu i činjenje zla Ahmedi muslimanima nije novo danas ili nešto što se odnedavno dešava Ahmedija džematu. Čak što više, od samog početka kada je obećani Mesija alejhi selam napravio, rekao ko je, opozicija je počela ovako se ponašati. Neki od onih koji su bili bliski obećanom Mesiji alejhi selamu i koji su zakljeli da će ga podržavati i u skladu s njihovim mišljenjima niko nije bio tako sposoban da brani islam kao što je obećani Mesija alejhi selam. Međutim, i pored ovoga, kada su saznali šta tvrdi obećani Mesija alejhi selam i rekao, kada je obećani Mesija alejhi selam rekao, onaj koji je obećan da dođe, to si ti. U ovoj eri i si došao da povežeš ljude sa Allahom i u ovom dobu ti si voljeni od Allaha, jer danas nema nikoga ko više voli Allaha nego ti. Ti si samo onaj koji ispunjava predskazanja. Tako da svi oni ljudi koji su mu vjerovali da je jak mudžahid islama i da mu se niko ne može porediti u ovom dobu, ti ljudi su se, ne samo da su se okrenuli protiv od obećanog Mesaje, nego da bi mu nanijeli zla i ponizili ga. Udružili su se sa nemuslimanima, sa onim ljudima koji su bili prvi da ponižavaju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i oni su krivo optuživali obećanog Mesija alejhi selama, i oni su loše svjedočili protiv njega. Tako da ova pozicija sa kojom se suočavamo do danas nije ništa novo džematu Ahmedija.
Obećani Mesaja alejhi salam, kada je imao samo mali broj ljudi koji su mu vjerovali, i kao što sam rekao, on je morao se suočiti sa ovakvom opozicijom, i tokom njegovog života obećanog Mesaja alejhi salama i njegovi sedbenici su bili bez svjetskih opskrbi. Oni su se morali suočiti sa kaznom da su rastavljeni od svojih žena i djece, i ovo se širilo među svim sedbenicima obećanog Mesaje. Obećani Mesaja alejhi salam je morao podnijeti vijesti da su neki postali šehidi, što mu je zadavalo veliku bol. Među ovim šehidima je bio Darise Azam. On je imao 1000 sljedbenika i koji je u kraljevskom dvoru imao veliku čast, tako da obećani Mesaja alejhi salam morao podnijeti vijest da je ovaj postao šehid. Oni koji su ga pratili i bili mu odani. Kada je ovaj postao šehid, obećani Mesaja je napisao detaljno o ovom u svojoj knjizi, priča o 2 šehidu. Govorio je o tome kako su postali Ahmedije i njihova čast i koliko su vjerovali. Obećani Mesaja alejhi salam je također prenijao kako su postali šehidi u skladu sa pisima koje je dobio od svojih sedbenika. Tako da je obećani Mesaja alejhi salam predstavio kratku priču o njihovom životu i kako su postali šehidi. I rekao je neka 1000 blagoslova bude posuto po vama. I obećani Mesaja u toj knjizi kaže: ja savjetujem svoje članove, sedbenike, da podržavaju ovu vjeru ovih šehida i da postignu i da se mole za ovo, jer dok osoba nije potpuno odana Allahu i samo malo okrenuta svijetu, ne može se smatrati pravim vjernikom na nebesima. Tako da ovo je molitva koju svaki Ahmedi treba da ponavlja i treba da oblikujemo svoja djela u skladu sa ovim. Mi smo svjesni da historija svih poslanika govori o ovom. Da na sve poslanike i njihove sljedbenike je bilo raznog zla, toliko da naš gospodar, onaj kojeg slijedimo, časnog poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za kojeg Allah kaže: ja sam za tebe stvorio nebesa i zemlju. Tako da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegove sljedbenici morali podnijeti ovakvo zlo i teškoće. I historija će znati za ovo. I žrtvovali su svoju imovinu i djecu. Na 100.000 su izgubili svoje živote. Ukratko, kada god na ovaj džemat dođe era gdje je proganjanje visoko, trebamo se sjetiti historije poslanika i najviše ere časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njihovih ashaba i sedbenika, i trebamo pratiti njihov primjer sabora. U skladu sa ovim, ovo nas učvršćava u našoj vjeri i trebamo znati da moramo podnijeti ove poteškoće da bi došli do pobjede. Razlog zašto se ovo događa nama je da bi
se poboljšali u našoj vjeri. Oni dolaze da ojačaju našu bliskost sa Allahom i podsjećaju nas na molitvu. Možda su ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem dali žrtvovanje svojih života i vremena i imovine i nisu se suzdržavali da zadrže ovo žrtvovanje, ali uspjeh Islama i pobjeda Islama nisu samo rezultati njihovih žrtvovanja, čak što više oni muslimani koji su imali posebnu vezu sa Allahom, kako su se oni klanjali Allahu i najviše časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je cijele noći trošio u dovi na pragu Božjim. I to su te dove tog poslanika koji je žrtvovao i bio spreman da žrtvuje sve za svog gospodara. Tako da u stvari te njegove molitve su dovele do ove revolucije. Međutim, pitanje je da li je to bio period kada se dove ovog prihvatale i da li je ovo trajalo samo nekoliko stoljeća? Sigurno ne. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, mir neka je na njega, kao što je njegova titula Hatimun Nebin, pečat svim poslanicima, tako da će sigurno njegova pobjeda trajati do kraja vremena. Sigurno će doći tamni periodi, ali te će se periodi također završiti. I sa dolaskom ovog čovjeka koji voli časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem od Allaha, taj period koji će dovesti do pobjede Islama će biti sličan onom ranijem periodu. Međutim, kao što sam ranije spomenuo, u ranijim vremenima ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naročito, a i ostali koji su pratili časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su se svi oslanjali na Allaha svemogućeg, nego na svoj trud. I oni su se zato molili i davali veću važnost svojim dovama i molitvama. Tako da u periodu Aherin, kasnijih dana, kada se džihad i rat mača završe, molitve su najbitnije. I svaki Ahmedi treba da ovo upamti. Ovo je vrijeme intelektualnog džihada. Argumenti i logika će pobijediti i obećani Mesaja a.s. je opskrbio ovaj džemat sa dokazima i logičnim argumentima. I nijedna vjera ovog svijeta ne može se suprotstaviti učenjima Islama i časnog Kur'ana. Međutim, stvarnost je ovakva, da argumenti i logika će biti uspješni samo kada Allahovi blagoslovi su tu. I da bi dobili Allahove blagoslove, neophodno je da se klanjamo Allahu i da ispunimo pravo svih molitvi i da se trudimo na ovaj način. I džemat Ahmedija je prva da dokaže superiornost Islama na svim religijama. I džemat Ahmedija se suočava sa vidljivim i nevidljivim neprijateljima Islama. Džemat Ahmedija predstavlja prelijepo lice časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i lijepi primjer njegovog života. Džemat Ahmedija
ne samo da se bore protiv napada oni koji su protiv islama, nego su oni također predstavljaju lijepo lice onima koji ne napadaju islam. Džemat Ahmedija daje odgovor onima koji su protiv časnog Kur'ana. Čak što više oni zasnivaju superiornost časnog Kur'ana nad svim drugim knjigama. Prije nekoliko godina u Europi, kada je Papa u Njemačkoj uzdigao nešto protiv islama i Kur'ana, ja sam posticao Džemat Ahmedija u Njemačkoj da daju odgovor na ovo u obliku knjige, i Džemat Ahmedija u Njemačkoj su pripremili ovaj odgovor. Mnogi ljudi su skupa ispunili ovu dužnost i uz Allahovu milost njihov odgovor je bio odličan. I nijedna druga sekta ne bi mogla pripremiti ovakav odgovor. Čak više oni ne bi mogli ni ukratko dati neki odgovor. A onda u Americi ima jedan učenjak koji redovno daje argumente protiv islama i mnogi pisci, i Džemat Ahmedija odgovara svima njima. U Holandiji i Danskoj su također dati odgovori. Tako da oni čak više pokazuju svoj karakter kada ih ovako pokažemo. Tako da svi oni koji su protiv islama, mi se suočavamo s njima. Tako da ima u tom krugu ljudi koji se suprotstavljaju nama, i oni prelaze sve granice u ovoj opoziciji. Oni sebe nazivaju muslimanima i tvrde da to čine u ime časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I oni se veoma loše ponašaju prema sljedbeniku obećanog časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i napadaju Džemat Ahmedija. I takozvana ulema i akademici Pakistana su prvi u ovoj opoziciji Ahmedijata. Kao što je obećani Mesija alejhi selam napisao u knjizi o šehidima, da će emir Kabula se bojati ovih učenjaka i uleme. I tako je ubijen ovaj. Ili je možda ovaj emir imao u svom srcu neku ljubav za ove ljude. Ali ovaj je bio u rukama ove uleme, iako je bio emir. Ova je ista situacija sada postoji u Pakistanu danas. Vlada i kao rezultat vlade publika, ljudi postaju uplašeni. I oni su sada igračke ove uleme. I najviše ovih članova vlade su natjerani da prihvate način ove uleme. I Ahmedi koji žive u Pakistanu i njihov strah nije samo za gubitak svog života i imovine. Ovo nije sve što ih pati. Mnogi Ahmedi sada pišu da ova opozicija je sada dio našeg života svakodnevnice i ovo je sada norma za nas. Mi nemamo nikakvog velikog straha. Međutim, ono što nas plaši je da ovi loši ljudi i koji koriste veoma loš jezik kada govore o obećanom Mesiju alejhi selam. Čak što više reći da je ovo samo loš jezik koji on koriste je malo. Oni koriste očajan jezik koji normalni ljudi ne bi htjeli ni da čuju. Tako da ljudi pišu da ovi pasteri nam ne čine štetu. Oni
štete naše srce i mi smo uznemireni zbog ovakvog jezika koji čujemo na radiju i ovu očajnu literaturu kada je vidimo plačemo suze krvave. I kada se ovo spomene vladi, to ili uđe na jedno uho, a izađe na drugo, ili kažu da nemaju moći da učine išta. Velike priče sabora i otpornosti bi mogli napisati ljudi u Pakistanu. Ukratko, da bi ovo žrtvovanje nosilo plodove, moramo se klanjati Allahu svemogućem. Kroz svoje molitve ugasite svoje suze. Da bi uzdrmali nebesa, morate postići takav nivo koji otvaraju vrata uspjeha i koji su otvorile za ashabe, sljedbenike časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Danas samo molitve nas mogu zaštiti od ovih ljudi i njihovih dijela. Samo molitve nas mogu zaštititi. Neprijatelji koji u ime Islama, u ime časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem se stavljaju u opoziciju ovog džemata i način na koji se oni suprotstavljaju džematu. Mi sada moramo još više paziti na svoje molitve, tako da mi možemo brzo prizvati blagoslove Allaha svemogućeg. Ja sada želim posebno privući pažnju Ahmedi muslimana u Pakistanu. Nemojte se samo moliti, morate se skoncentrisati na posebne dove i morate posebno se moliti više nego prije. I uz ove dove također postite jedan dan sedmično. Na isti način svi Ahmedi muslimani koji su porijeklom iz Pakistana treba da se mole za svoju braću i sestre Ahmedi u Pakistanu. Također oni koji nisu iz Pakistana također treba da se mole i da dove za Ahmedi muslimane u Pakistanu, da Allah ukloni naše neprijatelje i da se mir može staviti u naciju. I sve ovo što govori o ovom koji je odabran od Allaha se zaustavi, inače cijela nacija se neće moći spasiti nevolja. Tako da ne Pakistani Ahmedi također treba da se mole za ove ljude, jer ovo su ljudi koji su vam prenijeli poruku obećanog Mesaje. Sigurno kada se molite u stanju uznemirenja i suza, onda Allah vas sluša. Danas kada je došao vrhunac poniženja protiv obećanog Mesaja alejhi selama, šta nas može donijeti više bola koji će nas natjerati da se poklonimo Allahu i dajemo molitvu. Allah nikad ne ignoriše molitvu onih koji su uznemireni. Obećani Mesaja alejhi selam kaže da Allah svemogući u časnom Koranu kaže jedan znak da je Allah postoji je to da Allah sluša onoga ko moli dok je osoba uznemirena. Allah
se odaziva osobi koja je uzbuđena. Obećani Mesaja a.s. kaže: upamtite da Allah i svemogući nema nikakve potrebe i dok se ne molite u uzbuđenosti, on vam neće poslušati dove. Kada je nekome žena ili djeca su bolesni ili imaju neku drugu nevolju, koliko postaju uznemireni. Tako da sve dok osoba ne razvije stanje uznemirenosti, onda se razvija prava dova. Jedan uslov prihvatanja molitve je da se molite ovako uznemireni. Allah se odaziva osobi koja je uzbuđena i obraća mu se. Tako da Ahmedi danas moraju se molitvi u ovakvom uznemirenom stanju. I Ahmedi Pakistana naročito moraju se klanjati na ovaj način i da mole Allaha u skladu sa stanjem u Pakistanu. Oni treba da se mole da Ahmedi budu zaštićeni od ove opozicije i moramo se moliti ovako uzbuđeni. Kao što sam rekao, Ahmedi koji žive u Pakistanu, oni pokazuju da su uznemireni i to pokazuju svojim molitvama. To jeste neki Ahmedi, ne svi, ali moramo još više ovo pokazivati. I svaki Ahmedi mora odano se klanjati Allahu da bude zaštićen od ovakvih ljudi, zlih ljudi. I ovo je naše oružje i obećani Mesaja nas je ovako naučio. U toku četvrtog halife, kada sam bio nazar Allah, klanjali smo se za Pakistan, molili smo Allaha za Pakistan i tada nije bilo toliko loše stanje kao što je danas. Tako da sam tada u snu čuo glas kada ako 100% Ahmedi odano se poklone Allahu svemogućem, onda će nevolje Pakistana se završiti zbog molitvi samo nekoliko noći. Tako da od prvog dana, tako da prizivam pažnju džemata da obnove svoje stanje i da se mole i da poboljšaju svoje molitve i ja uvijek govorim o ovom. Ovo je sigurnost da će inšallah, ako Bog da, obećanje pobjede koje je vezana za obećanog Mesija alejhi selama, to će se obećanje sigurno ispuniti uz Allahovu pomoć. To nije samo obećanje, nego se to već ispunjava. I džemat u Pakistanu treba da se moli još više. I mi već vidimo da se ispunjava ovo obećanje uz Allahovu milost. Da iako je stanje za ovaj džemat veoma loše u toj državi, ipak se džemat širi i sav trud naših neprijatelja uz Allahovu milost, Allah ipak ne dozvoljava našim neprijateljima da uspiju. Ovi neprijatelji imaju veoma opasne namjere i ovo je obećanje od Allaha i Allah samo kroz svoju milost štiti džemat obećanog Mesija alejhi selama. Međutim, ovo iskušenje treba da nas privuče da budemo još više odani u našim molitvama i tražimo pomoć od Allaha. Svako dijete, svaka starija osoba, žena, muškarci, svi mi treba da se klanjamo Allahu i potpuno
se odamo u svojoj molitvi i da ispunimo dužnosti prema Allahu i čovječanstvu i trebamo se klanjati Allahu i onda kada se to desi onda će ovo zlo i opozicija nestati i Allahova odluka će biti pokazana da dođemo do pobjede. Ispunjenje ove odredbe može biti blizu i daleko, ponekad ovo ovisi o djelima, ali i molitvama ljudi. Ponekad cijela generacija mora čekati da se ovako nešto desi, tako da kada Allah svemogući pokaže da će on sigurno učiniti da se nešto desi, ali ako hoćete da se desi brzo, to jeste, ako hoćete da ta odredba se brzo desi ili morate razviti revoluciju unutar sebe i promijeniti svoje stanje. Morate shvatiti poruku Allahovu, tako da danas dođete kroz svoju molitvu, trebate uzrmati nebesa i približiti se pragu Božijem i moramo se klanjati Allahu, tako da milost Allahova koja sigurno ide u našem smjeru da nas spasi od ovih ljudi. Ako ova revolucija se ne razvije u svima nama, ako se razvije samo u većini, opet ćemo vidjeti neke znakove ove pobjede, da Allah dadne da mi svi razumijemo šta su molitve i da budemo od onih koji razumiju kako doći do prave molitve, tako da vrlo brzo možemo doći do blagoslova Allahovih i da nikada ne pretpostavljamo u svojim srcima da iako mi se toliko molimo, Allah nam ipak ne ispunjava naše želje. U stvari Allah zaista odgovara na naše molitve, naše ponizne molitve i naši mali trudovi. Allah nam kroz to daje plodove koji su vječni. Kao što sam rekao, u Pakistanu neprijatelji imaju toliko planova i svaki dan su ti planovi sve jači, ali oni ništa ne postižu. I onda u Pakistanu džemat je sve jači u svom vjerovanju i neizbrojivi blagoslovi se mogu vidjeti u džematu Pakistanu. Onda u svijetu kako Allah svemogući predstavlja džemat na sve strane i daje nove korijene progresa. Ovo su plodovi koje nam Allah daje kao rezultat naših malih dova. Drugo, ako iko sumnja da Bože sačuvaj da Allah ne čuje naše dove, on treba da moli za oprost i treba da upamti da je Allah gospodar i naše je da se klanjamo i molimo od Allaha. I mi moramo ispunjavati dužnosti molitve da bi ispunili ovo. Prorok Mesija alejhi selam kaže on priziva našu pažnju na ovo. Obećani Mesija alejhi selam kaže, nam objašnjava da dok molite nikada nemojte postati umorni i nemojte misliti loše o Allahu svemogućem, da možda on ne čuje naše molitve. Prvo, prihvatanje molitvi zbog zakona prirode nekad treba vremena. Drugo, nije neophodno da se
ova molitva ispuni kako smo mi tražili. Čak što više, Allah nekad kroz neki drugi način nam pokaže svoju ljubav. Kao što sam rekao, u progresu svijeta žrtvovanje i molitva Ahmedi muslimana u Pakistanu odigrava veliku ulogu. Osoba također treba da razmisli o svom stanju, da li je on iskreno ispunio svoje dužnosti prema Allahu i sagio svoju glavu prema Allahu. Ako se obratite na ovo, vidjet ćete da imate svoje greške. Običani Mesaja alejhi selam kaže, molitva Allahu zahtijeva neke dužnosti i recimo kada osoba traži nešto od kralja, mora se pridržavati nekih pravila. Tako da nas je Allah naučio kako molitva treba da bude ispunjena. I Allah nam kaže, alhamdulillahi rabbil alemin, sva hvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova. Rahman, to jeste čak i prije nego što smo tražili što od njega on nam daje. Onda Rahim, u skladu sa molitvama i djelima osobe, Allah mu daje. I Malik Jeumidin, gospodar sudnjeg dana, tako da je on gospodar dana kada ćemo odgovarati. I da li ćemo biti nagrađeni ili kažnjeni. I odgovarat ćemo za svoja djela i na ovom svijetu i na drugom. Obećani Mesaja alejhi selam također kaže, kada osoba se klanja Allahu, može da vidi koliko je visok Allah, koji je milostiv i u kojeg mi vjerujemo. Kada se ovako molimo, onda ovi atributi Allahovi nas vode tome da vjerujemo ono što ne vidimo. Tako da on se moli njemu kao da je, treba da mu se klanjamo kao da je on ispred nas. Tako da vjerovati u Allahove atribute i vjerovanje u ono što ne vidite i vjera vam je toliko jaka da vjerujete kao da je Allah pred vama, kao da stoji ispred vas. Onda kaže ijake nabudove, ijake nestein. Samo se tebe klanjamo i samo tebe obožavamo. I uputi nas na pravi put, na put na kojem nema nikakvih uvijanja. Jedan put je onaj koji put slijepih i na tom putu nema nikakvih plodova. Ima drugi put na kojem kada se trudite imate rezultate. I onda ima put na kojem je Allah stavio svoje blagoslove. Tako da put na kojem ste da dobijete blagoslove i ne na put onih koji su prouzrokovali Allahovu srdžbu. Tako da također treba da pazimo na način na koji molimo, na koji dovimo. Allahovi principi i atributi koji su glavni, gospodar milostivi i gospodar sudnjeg dana. Kada vjerujete u ove atribute, onda ćete se bolje moliti i osoba tada postaje ponizna i osoba koja traži Allahovu pomoć moli Allaha za blagoslove i Allah mu daje. Allah daje ovakve blagoslove svojim čistim ljudima. Tako da nijedno naše djelo ne pobuđuje Allahovu srdžbu i strah od Allaha treba da nam bude u srcima. Ponizna osoba uvijek se trudi na ovom putu
da se nikad ne udalji od svog gospodara i da nikada ne dođe vrijeme da zaboravim Allaha. Tako da kada dođemo do ovakvog stanja, onda će nam molitve biti prihvaćene i dobit ćete nagrade i znakovi pobjede će vam biti pokazani i vaši neprijatelji su uništeni pred vama. Kao što sam rekao, dođite i više nego prije učvrstite svoju vjeru, očistite se i klanjite se Allahu. Ako je naš neprijatelj postigao vrhunac svog zla, onda mi također treba da postignemo vrhunac učenja ovih obećanog Mesaja alejhi selama, da se sakrivamo iza našeg tajnog prijatelja. Kada se klanjamo i molimo za pomoć od Allaha, onda će on potrčati prema nama i uništit će naše neprijatelje. Ako je postojala osoba koja je imala posebnu vezu sa Allahom svemogućim kroz njegove strijele i kroz dove koje su uzdrmale nebesa, on je mogao uništiti sviju i učiniti da se oni promijene. Onda mi koji smo sedbenici obećanog Mesaja alejhi selama i kojima je Allah dao dobru vijest da je uz nas, tako da ako se molimo kroz noć, onda sigurno ćemo postići pobjedu. Možda je među neprijateljima postojao dah bogobojaznosti, jer neprijatelji prethodni su se uvijek mijenjali i prestali su napadati prethodne poslanike. Ali ovi ljudi koji se nazivaju muslimanskom ulemom i koji tvrde da se bore zbog časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su sada sabrali velikog zla u svojim djelima, no oni ne vjeruju ni u Allaha ni u časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni se ne mogu nadati ničemu dobrom. Njihova sudbina je sada samo propast. I ovo samo možemo postići kroz svoje noćne molitve. Mi smo sedbenici Mesaje Muhammedovog koje je Allah obećao da je uz njih i uz njegove voljene. Tako da kada se mi molimo i kada preklinjemo Allaha, kada kroz noć pustimo svoje molitve, onda će Allah sigurno pokazati svoj znak milosti i moći. Tako da dova je veliko oružje. Da onaj ko iskreno vjeruje, onda niko ne može se suprotstaviti toj molitvi. Nema sumnje u to da je obećani Mesaja alejhi selam je bio taj kojeg je Allah poslao i kojeg je Allah odabrao. I on je ta velika osoba koji zbog svoje sluge časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u našoj eri, on je poslan da zasnuje vezu između Allaha i ljudi, tako da sigurno obećanja koja su vezana za njega će biti ispunjena. Mi, Bože sačuvaj, nemamo nikakve sumnje u ovo da Allah možda neće ispuniti svoje obećanje. Allah sigurno ispunjava svoje obećanja, jer Allah
je taj koji pravi iskrena obećanja. Kao što sam ranije rekao, od samog početka kada je obećani Mesija alejhi selam stavio svoju tvrdnju do danas, opozicija se nastavlja. Tako da do te mjere da tokom drugog hilafata su tvrdili da će oni uništiti Kadijan kamen po kamen. Onda je došla osoba koja je od svoje vlade tražila da pomogne protiv ovoga. Onda je druga osoba tvrdio da Ahmedijat kao rak i on se zakleo da će iskorijeniti ovaj Ahmedijat. Međutim, danas je Ahmedijat u 120 država, tako da ovaj pokret je sigurno, Allah voli ovaj pokret i Allah je poslao svojeg voljenog da bi se obnovilo ovo tlo Islama i mi smo svjedoci Allahove pomoći i zaštite. Tako da ako se brinemo oko nečega, onda to ne bi trebalo da bude da li je obećani Mesaja istina i odabrani od Allaha i da li će Allah ispuniti obećanja koje je dao obećanu Mesaja alejhi selam. Čak što više jedina briga naša treba da bude da li ispunjavamo svoje odgovornosti na najljepši način. Da li smo mi ti koji pazimo na dovu i molitvu? Da li se okrećemo Allahu svemogućem na pravi način ili ne? Da li mi se klanjamo Gospodaru ponizno? Tako da naša je dužnost da ispunimo svoje dužnosti i kada čujemo ovaj loš jezik protiv obećanog Mesaja alejhi selama i kada čitamo loše riječi, mi ne treba samo da pokažemo svoju tugu i nešto nego treba da kroz noć molimo da Allah nam pokaže svoju milost. Morate ovo činiti pojedinačno i skupa, da nam Allah dragi dadne sposobnost da molimo na ovaj način koji priziva Allahovu milost, da nam Allah svemogući dadne i da znamo se moliti na taj način da se uznemire nebesa i da Allah naredi svojim melecima da dođu pomoći ovim ljudima koji su potišteni. I da Allah kaže melecima: pomozite ovim ljudima koji se klanjaju meni. O moj Gospodaru, koji se klanjaju, o moj Gospodaru, dođi, pomozi mi protiv mojih neprijatelja. Tako da dođu i pomognu ovim žrtvama. Oni koji vrše opresiju i vjeruju da su u većini i vlade koje prave opresivne zakone i oni koji se brinu o religiji i pokušavaju da uklone ovu grupu. Ovi ljudi su protiv onih koji su samo rekli: čuli smo osobu od Allaha i pridružili smo se. Zato Allah kaže melecima: idite i pomozite ovim ljudima koji su se odazvali mom pozivu. Tako da zato sam ja njihov prijatelj i ja ih podržavam i dajem im pomoć. Danas ova tvrdnja je istinita. I koliko je velik naš Gospodar koji kaže da oni koji se suprotstavljaju njima, suprotstavljaju se meni. Tako da da bi postigli
odnos sa Allahom, svaki Ahmedi mora se moliti da Allah naredi svojim melecima da nam pomognu. Mi smo slabi i mi se ne možemo odužiti, osvetiti za ova djela koja su počinjena protiv nas. Ovi ljudi koji praktikuju i koriste ovakav loš jezik protiv obećanog Mesaje, alejselama, jedino rješenje je da se molimo kroz suze. Allah štiti one koji su napadnuti i prijatelje onima koji su u nevolji. Allah treba da nam bude prijatelj i koji pomaže i koji je pomagao slabim muslimanima i svim neprijateljima da okrenu njihove planove naopačke. O Allahu, mi ti se klanjamo i molimo te da ovi ljudi koji tvrde da vjeruju u časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem zbog svojih želja oni su napravili naš život veoma teškim. Oni se trude da naprave ovaj svijet kao džunglu za nas. Zato, dragi Allahu, kroz svoju milost okreni ovo da bude kao džennet, da bude kao bašća za nas, da budemo bogobojazni i učini nas da imamo vječni odnos sa Allahom svemogućim. Uvijek prihvati naše dove. Daj većini muslimana da se oslobode ovih ulema i da se pridruže džematu tvog voljenog, tako da zajednica muslimana mogu ispuniti svoju dužnost i da očiste svijet opresije i lošeg. A dragi Allahu, daj nam svoju milost i da postignemo ovo. U ovo doba ima veoma tragična vijest i vezana je za ovu tragičnu zlo. Jedan Ahmedi u Pakistanu, on je ubijen, postao je šehid prije nekoliko dana. Sin Muhammad Sharif sahiba. Rođen je 25. maja 69. Tamo je išao u školu, a onda je išao na fakultet i postao nastavnik. Prvog oktobra 2011. u subotu u 12:30 popodne neznani ljudi su došli u školu, došli u razred i ubili i upucali ga u glavu i stomak. Tako je postao šehid. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Allahu pripadamo i sigurno ćemo se njemu vratiti. Tako da je u školi bio veoma loše povrijeđen i odveli su ga u bolnicu i prema bolnici je izgubio život. On je prihvatio Ahmedijet i izgledalo je da je veoma zainteresovan u religiju, da je želio da nađe istinu. On je razgovarao sa raznim učenjacima i čitao je mnogo knjiga i čitao je o drugim sektama. Bio je pravedan čovjek i zainteresovan za poboljšanje. Tako da je on znao istinu i nije prihvatao novotarije u islamskom svijetu. I on je govorio svojim bližnjima, nemojte se baviti tim stvarima. Poruka Ahmedijata mu je prenešena od nekih njegovih rodbine i on je vrlo često dolazio u Rabvu da nauči o ovoj zajednici. Studirao je literaturu i slušao MTA programe. Tako da je
tu onda upoznao i veoma poznatog Ahmedi Muslimana. On je onda počeo da razgovara sa njima i prihvatio je džemat. Kada su mu rekli prvo bude siguran, on je rekao ja ne prihvati me jer ne znate kad ću ja umrijeti, zato prihvatite me u svoju zajednicu što prije jer ne znam kad ću umrijeti. Tako da je on zajedno sa ženom i djecom došao u džemat. Poslije kada je prihvatio džemat, on je imao veliku revoluciju u svom životu, više se obratio dovama i Kur'anu i povukao je svoju djecu u ovo, imao je veliku ljubav za hilafet i stalno je gledao MTA i učio je druge ljude o džematu i povezivao ih sa džematom kroz CD-ove i je širio poruku džemata dalje. Jedan murabi Sab mi je napisao da se nije plašio ničega kada dođe do širenja islama. Slično tome kad god bi čuo ime obećanog Mesaja alejselama ili nekog halife, on je imao veliko poštovanje u svojim očima. Bio je veoma odan svima koji rade u džematu i uvijek je išao na džumu i vodio bi svoju djecu sa sobom. Veoma se brinuo o odgoju djece i zahtijevao je da mu najmlađi bude murabi. Uvijek je bio spreman da se žrtvuje i odmah poslije bajata on je počeo da plaća čandu i on je morao da se suoči sa velikim neprijateljima od strane svojih prijatelja i porodice, ali ovo mu je samo još više ojačalo njegovu vjeru. Na kraju, on je također imao debate sa ulemom i islamskim školarcima i uvijek je pobjeđivao u ovim argumentima. Molvi su imali skup ispred njegove kuće i on je prisustvovao ovom skupu i kada molvi nisu mogli ništa reći, oni su onda rekli sad te treba ubiti. Međutim, on je ostao prisutan tu na tom skupu. I kroz logiku i argumente on je pokušavao da razgovara sa ovim molvi, ali oni nisu imali nikakve logike, tako da su ga onda napadali i ponižavali. Tako da on onda napustio. On je imao ženu prije, onda je on je bio oženjen, međutim onda je mu je prva žena umrla pa se opet oženio, imao je 2 sina i 2 ćerke iz prvog braka koji su još uvijek maloljetni. Najmlađe je 5 godina. Da Allah svemogući uzdigne status ove osobe i pomogne djeci i ženi koji su ostali iza njega, da imala dadne sabur, njegovu dženaza dovu ću klanjati poslije džume. Također još jednu dženazu ćemo klanjati. Jedan veoma stari čovjek koji je radio u bolnici 4. oktobra bio je bolestan veoma dugo, srčani bolesnik, imao je razne tretmane. Ali i pored svoje bolesti on je ispunjavao svoje dužnosti.
तकरीबन 45 साल तक खुद Radio je u Fazl Umar bolnici 45 godina i služio je mnogim ljudima ovog džemata. Imao je nekoliko prilika da služi Hazrat Halifatul Mesih III. Bio je veoma fina osoba i vidio sam da među svim ljudima koji rade u bolnici on je bio najbolji, pacijenti su ga najviše voljeli, da Allah mu uzdigne njegov status i dadne njegovoj porodici sabur. Treća dženaza je jedne osobe koja je radila za džemat i poslije kada je otišao u penziju onda je postao puni radnik džemata. Zbog ovoga Halifatul Mesih III, četvrti i sadašnji su ga slali na razne dužnosti. On je radio za zajednicu i znao je kako da održi kontakt sa drugim ljudima i da Allah uzdigne njihov status i da porodicama koje su ostale iza njega dadne sabura. Sve ove dženaze će se klanjati poslije džume. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.